Zdanje RTV-a nikoga ne ostavlja ravnodušnim, pa je i ministarka kulture i informisanja, kako kaže, impresionirana. Nismo ni sanjali da će ovako izgledati impresivno ova zgrada, jedna od najlepših medijskih kuća danas u Evropi, koja će imati sve potencijale da razvije modern program kako kulturnog sadržaja, tako svakako najvažnijeg informativnog sadržaja koje je važno za svakodnevni život ne samo ljudi i građana Novog Sada i autonomne pokrajine Vojvodine, nego svakako i čitave republike. Generalni direktor RTV-a Miodrag Koprivica izrazio je zadovoljstvo zbog posete ministarki Gojković i Matić i rekao da naša kuća ima čime da se pohvali. Ovo je prilika da još jedan put zahvalimo vladi Republike Srbije koja je uložila značajna sredstva da se izgradi ovaj objekat, a i prilika da naše gošće zamolimo da budu tumači naše želje da ovaj objekat posete i predsjednica vlade i predsjednik Republike koji je 21. novembra 17. godine položio kamen temeljac ove zgrade, jer evo imamo šta da pokažemo šta smo u međuvremenu uradili. Kada se obezbede sredstva za modernu opremu, kakvu RTV i zaslužuje, naša kuća biće primer javnog servisa u čitavoj Evropi, zaključila je ministarka kulture.